Sa 24 glasa za i 3 uzdržana, odbornici Skupštine grada Bijeljina danas su usvojili prijedlog odluke o rebalansu budžeta grada za 2022. godinu, koji je u odnosu na izvorni uvećan za oko 12 miliona konvertibilnih maraka, a koja je izazvala i najviše pažnje na danas održanoj 17. redovnoj sjednici. Nažalost, sve primjedbe nisu mogle da budu uključene u rebalans budžeta za 2022. godinu, i to ne samo zbog finansijskih ograničenja, nego i zbog nekih ograničenja koja su propisana pravilnicima kojim se regulišu davanja iz budžeta pojedinih grantova, subvencija i pomoći itd. Kao što ste mogli da vidite u materijalu, prijedlog rebalansa je utvrđen na nivou 72.375.675 konvertibilnih maraka, što je za nekih oko 2,3 miliona više nego što je to bio nacrt rebalansa za 2022. godinu. Ovo uvećanje je, zahvaljujući povećanoj projekciji naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i zemljišne rente, po rješenju Ministarstva za prostorno uređenje, koje je utvrdilo obavezu plaćanja ovih naknada na lokaciji Vanekov mlin. Zahvaljujući podizanju ovog okvira, mogli smo da obezbijedimo sredstva za realizaciju nekih bitnih projekata i odluka u 2022. godini, kao što je recimo realizacija odluke za podršku poljoprivrednim gazdinstvima, dodatna sredstva za podsticaj putem agrarnog fonda, zatim sredstva za grant vodovodu i kanalizaciji, sredstva za pomoć medicinskim radnicima, sufinansiranje prevoza učenika i tako dalje, i da se obezbijedi budžetska rezerva u visini 400.000, kako bi se mogle da dese neke isplate ukoliko se dese neki nepredviđeni rashodi do kraja izvršenja 2022. godine. Kao što ste mogli da vidite, ovaj rebalans je prošao svu potrebnu proceduru sa aspekta zakona o budžetskom sistemu. Dobili smo sve potrebne saglasnosti od Ministarstva finansija Republike Srpske. Jedina primjedba i na nacrt rebalansa je bila da se realnije planiraju rashodi za lična primanja. Mi smo tu primjedbu ispoštovali. Ovi rashodi su zaista planirani onako sa stvarnim zatečenim stanjem prema stvarnom broju radnika i u gradskoj upravi i kod ostalih budžetskih korisnika. S obzirom da dječji vrtić nije u punom kapacitetu počeo produženi boravak zbog lokacije kod Saborne crkve, koja još uvijek nije otvorena, i zbog toga što u poljoprivrednoj školi prekvalifikacija nije u punom kapacitetu, rashodi za lična primanja u prijedlogu rebalansa su u odnosu na nacrt rebalansa niži za neki oko 118.000. Ministarstvo finansija je smatralo da je to realno planiranje i zbog toga nam je dalo saglasnost na ovaj prijedlog. Poslanici skupštinske većine, okupljeni u koaliciju Dogovor za Bijeljinu, kritikovali su tokom rasprave, kako su naveli, rastrošnost gradonačelnika iskazanu kroz veliki broj novozaposlenih u gradskoj upravi, odnosno nedostatka novca za njihove plate. To je određena zamjena teza, a to je, valjda smo mi očekivali ovdje da neko poštuje skupštinske odluke, da poštuje zakon o budžetskom sistemu, koji jasno kaže, kao što kaže član 41 skupštinska odluka, nemojte prebacivati, relocirati sredstva više od 5% između potrošačkih jedinica, tačka. Danas kada pogledate ovaj rebalans, na velikom broju potrošačkih jedinica, na stambenom komunalnom, na kabinetu gradonačelnika, imate nepoštovanje te odluke, pa čak da imate povećanje za 79% trošenja budžetskih sredstava od onoga što je Skupština jasno definisala odlukom svojom. Pa ako smo dali 5%, ne možete, gospodo draga, da radite 9, 10, 11, 12% realokacije. Ja sam uvjeren da su koleginice iz Odjeljenja za financije ukazivale i upozoravale druge potrošačke jedinice
da će se desiti neki, da kažemo, prekršaj. Mi se ovdje sada bavimo posljedicom, međutim, problem je uzrok. Kako mi sada na skupštini, da kroz rebalans, ispeglamo i opravdamo takvo ponašanje, gdje vi trošite 80% više od onoga što vam je dozvoljeno? Kako vi da tražite od nas, da kroz rebalans, ispeglamo nezakonita, utvrđeno nezakonita zapošljavanja radnika u gradsku upravu? Od kabineta, rodnačelnika, pa po drugim odjeljenjima, odsjecima, pretpostavlja. Davanje ugovora o djelu, o privrednim poslovima i tako dalje. Kršenja jasno pravilnika o zapošljavanju osnovnog zakona o radu na nivou Republike Srpske. To svi znate. To vam je kroz materijale i pokazao i inspektor, a i vaše interne provjere. Sad neko od nas traži da mi ovdje vratimo sredstva koja smo manjili po osnovu amandmana za 2022. godinu kada smo stvarali budžet prije godinu dana. Ova skupštinska većina je to uvažila. Kroz rebalans se to može i vidjeti da smo ta sredstva vratili. Što smo ispoštovali maksimalno ono stanje koje je bilo na početku godine. Zapošljavanja koje su vršena su rađena po ugovoru o djelu i drugim, da kažemo, osnovama određeno vrijeme, gdje je jasno, decidno, naglašeno i utvrđeno da su davana za one poslove koje su već definisane sistematizacijom o radnim mjestima u gradskoj upravi grada Bijeljina. Time direktno je kršen pravilnik o zapošljavanju i sredstva koja su nekoliko stotina hiljada maraka nedostajuća nisu trebala da budu osnov da se uvrste u ovaj rebalans, da se isplate. Meni je žao tih radnika, tih osoba koji su dobijali ugovore o djelu za druge PP poslove, pa i volontera, za njih nije bilo prostora realno, jer su već ti poslovi definisani sistematizacijom u gradskoj upravi. Šta se od nas traži? Da mi samo aminujemo ono što nije bilo dozvoljeno zakonom, internim aktima gradske uprave, niti su postojala finansijska sredstva. Kao što sam na početkom, kada je usvajan budžet za 2022. godinu navodio da su manji planirani prihodi, to se i ostvarilo na kraju godine i vidi se da je od planiranih 55 došlo se na 72 miliona. To nije malo, to je skoro 17 miliona. Od tih 17 miliona vidimo da su utrošena i sredstva iz prethodne godine, 4,5 miliona koja su ostala suficit u prošle godine, ubačena ovu godinu da se potroši. Zamislite da je gradonačelnik pokojni Vukić Mić imao ovaj budžet i ovoliki iznos, šta bi se kapitalno bilo u ovom gradu. Ovo je strašno da mi za ovoliki novac ne uradimo ništa u ovom gradu. Ovo je jedna katastrofa i za rad gradonačelnika i gradske uprave. I u narednom nacrtu budžeta koji se danas razmatra po narednom tačkom, isto plan nije urađen kako treba. Opet ćemo imati manji planirani prihoda, pa ćemo opet čekati rebalans da dođe u septembru, oktobru, novembru, da peglamo neke stvari. Mislim da se loše planira, da postoji način kako bi se to moglo prevazići, da se taj budžet planira kako treba na početku godine. Svjedoci ste šta može da se uradi sa određenom količinom novca. Na budžetu 72 miliona mislim da nije teško izdvojiti 2-3 miliona i urati ovoj semberi, a obzirom da sam sad trenutno u poziciji da ka meni idu zahtjevi svih seoskih mjesnih zajednica, pa i gradskih koji ne razumiju da je ruralni razvoj vezan za selo. Mislim da sam trenutno čovjek koji ima najbolji pregled šta nedostaje Semberi. Semberi i mnogo toga nedostaje. Ja sam mislio da je ona ruralno više razvijena, a kroz ove zahtjeve koje sam zaprimio u Agrarnom fondu, kroz aktivnosti koje smo sproveli i kroz usmene zahtjeve od gradskih mjesnih zajednica, mislim da je sramota da smo od 72 miliona u ovoj godini sa rebalansom 500 hiljada izdvojili za kapitalne investicije. Takvim tempom, pa za jedno 300 godina možda ćemo imati asfaltirane sve ulice u Semberi, mislim i na grad, na selo. Ovo što je kolega Mustafa pokazao je također odraz onoga o čemu sam pričao više puta, a sad ću da ponovim. Ovaj grad je bez glave. Glavu čine gradonačelnik, 10 načelnika, odjedinjen zamjenik gradonačelnika. Mi imamo u jednom čovjeku sve. Ova ovlaštena lica, ne znam šta su,
Prošli put sam im rekao, sad ću da im ponovim, na to što oni rade nikad ne bih pristao u životu. Da vodiš nešto, da vučeš rep za sobom, a da nemaš rezultate, jer nisi dovoljno odriješenih ruku. Sve se pita jednog čovjeka, dok se on ne konsultuje, sve stoji i to se golim okom u gradu Bijeljina vidi, a Boga mi iz ovog budžeta. U odbranu gradonačelnika stali su odbornici iz redova Srpske demokratske stranke. Najviše prostora u javnom komentarisanju, a i danas koliko vidimo ovdje u našoj skupštini, se odnosi na sredstva koja su budžetom planirana za isplatu plata radnicima koji rade u gradskoj upravi. Tako proizilazi da se samo prebrojavaju ti radnici, posebno oni koje pod navodnim znacima gradonačelnik prima samovoljno, a mi nemamo odgovor na pitanje koje je postavljeno na prošloj sjednici, a za koje je trebalo već biti dostavljeno, zato što koliko znam po poslovniku je to 30 dana, koliko je radnika zaposleno u ustanovama i preduzećima koje se finansiraju iz ovog istog budžeta. I sad ja ono što želim da kažem, napravila sam jednu analizu i vidim da je u tim ustanovama povećano za blizu 600.000 maraka za lična primanja ovim rebalansom, a da je to u ovom u gradskoj upravi oko 1.200.000 maraka. S tim što mi imamo pouzdane podatke koliko ljudi radi u gradskoj upravi, a nemamo koliko ljudi je zaposleno u novim ustanovama, u ovim ustanovama koje se finansiraju iz budžeta, i tako da apsolutno ne možemo komentarisati, a ja i ne bih komentarisala, pošto je jako nepopularno i nije pošteno da komentarišemo javna primanja za koja se nadam da su utemeljena na zakonu. Zato neću pominjati koje su to ustanove najviše povećale svoja sredstva. I također smatram da radnici koji su zaposleni u gradskoj upravi svi do jednog imaju pravo da prime svoja lična primanja i da u tom smislu klub odbornika Srpske demokratske stranke će adekvatno i glasati. Jer danas ovdje samo govorimo o tome šta je nezakonito pod navodnim znacima u gradskoj upravi, a ovdje, koliko se ja sjećam, u ovom sazivu smo prihvatili sve izvještaje svih ustanova, kako onih koje su poslovale pozitivno, tako i onih koje su imale ogromne gubitke. Zato mislim da nije korektno da samo razgovaramo o ovim platama i da se zalažemo da samo na jednom segmentu budemo dosledni, a na ostalim da glasamo onako kako nama odgovara. Jedno ili dva pojašnjenja kad je u pitanju odgovor na odborničko pitanje koje se tiče zapošljavanja u javnim institucijama, ono će vam biti dostavljeno na sljedećoj sjednici Skupštine grada. Jedino Banja Dvorovi još nije dostavila taj podatak, dakle sve institucije su već dostavile. Kompletirat će se, evo već sutra ćemo pozvati Banju Dvorovi da nam dostavi taj podatak što fali, i to će biti dostavljeno, dakle tu neće biti nikakvih problema. Nakon rasprave uslijedilo je glasanje, a gradonačelnik Petrović, njegov savjetnik i predsjednik Skupštine grada Bijeljina Aleksandar Đurđević obratili su se novinarima, jer u skupštinskoj sali nisu uzimali riječ o ovim pitanjima. Kao što je i najavljeno u toku jučerašnjeg dana od strane Skupštine grada, odnosno od skupštinske većine koja je kao takva definisana i zakonom o lokalnoj samoupravi, statutom grada i poslovnikom, dakle sasvim legitimna, usvojen je
rebalans budžeta grada Bijeljina za 2022. u iznosu većem od 12 miliona otprilike u odnosu na izvorni budžet za 2022. godinu. Takođe usvojeni su i amandmani, ukupno 4 amandmana na taj predlog rebalansa budžeta. Takođe, kao što je i najavljeno juče od strane koalicije Dogovor za Bijeljinu, uložen je amandman gdje su obezbijeđena dodatna sredstva za isplatu jednokratne pomoći pred novogodišnje i božićne praznike svim penzionerima našeg grada sa najnižom platom, dodatna sredstva koja su nedostajala za isplatu podsticaja u iznosu od 100% u odnosu na ono što je predviđeno pravilnikom o isplati podsticaja. Takođe, podržani su mnogi sportski klubovi, oni koji su postigli izuzetne rezultate, oni koji se trenutno nalaze u problemima i svi klubovi na teritoriji grada Bijeljine. Takođe su obezbijeđena dodatna sredstva i za, da kažem, sve klubove, za stavku sa koje se vrši raspodela svim klubovima. Takođe, podržane su sve ustanove i preduzeće u našem gradu da reše neke svoje goruće probleme, gdje je posebno istakao problem koji Banja ima, Banja Dvorovi, sa poreskom upravom, gdje se sad stvorili preduslovi da Banja potpuno očisti sva dugovanja koja ima prema poreskoj upravi iz prethodnih godina, iz 2013. 14. iz 2017. i time ova institucija, da kažem, stvara preduslove da se podigne na još viši nivo, da nema više nešto što je vuče na dno, nego da može da razmišlja već o nekim stvarima u budućnosti. Kao što već rekoh, usvojena su 4 amandmana. Ovaj amandman koalicije Dogovor za Bijeljinu, usvojen je amandman od strane, koji je uložen od strane odbornika PDP-a, takođe da se pomogne i našim preduzećima, pre svega komunalcu za nabavku novog vozila i gradskom groblju koji je takođe u problemima. I ono što s ponosom želim istaći jeste da ovdje nije bilo podjele na poziciju i opoziciju, da je amandman koalicije Dogovor za Bijeljinu podržala i odbornička grupa PDP-a, takođe i amandman koji je PDP uložio, koji se odnosi na ova dva preduzeća, je podržala i koalicija Dogovor za Bijeljinu, tako da u tom smislu možemo biti zadovoljni da se bar neki dio konsenzusa postigao. Takođe, usvojen je zaključak koji vam predložen od strane potpredsjednika Skupštine grada, gdje je između ostalog navedeno, a ovo što se odnosi na plate i naknade zaposlenih u gradskoj upravi, što je ovdje bila jedna od gorućih tema, kao što je najavljeno, Skupština grada je usvojila nekih dodatnih oko 800.000 konvertibilnih maraka usvajanjem ovog rebalansa budžeta, koji će u svim proračunima koje imamo biti dovoljno za isplatu plata svih radnika koji su tu na neodređeno vrijeme, svih oni koji su na određeno i angažovani po drugim osnovama u skladu sa zakonom. Dakle, to vam ovdje odgovorno tvrdimo. I ono što želim još da istaknem jeste da je usvojen taj zaključak gdje se između ostalog kaže da Skupština grada konstatuje da je došlo do prekoračenja od strane gradonačelnika kao poslodavca, da je došlo do prekoračenja dozvoljenih budžetskih stavki po pitanju rashoda za lična primanja. Na osnovu svih podataka koje imamo iz Poreske uprave, iz Ministarstva uprave, lokalne samouprave, iz Odjeljenja za financije, dakle, došlo je do kršenja zakona. Skupština je to danas konstatovala. Takođe, konstatovala je da je to grubo kršenje zakona počinjeno od strane poslodavca i da je zbog toga prebačen onaj predviđeni iznos koji je bio predviđen za plate. Takođe, tražili smo od svih nadležnih institucija, ustanova, da ubrzaju rad u ovom predmetu gdje je podnesena krivična prijava i o svim drugim predmetima, što je bio predlog kluba odbornika SDS-a. I takođe, sa zadovoljstvom mogu reći da je i klub odbornika SDS-a i klub odbornika PDP-a podržao ovakav zaključak, da je došlo do grubog kršenja zakona od strane gradske uprave po pitanju zapošljavanja radnika. Takođe, koalicija Dogovor za Bijeljinu je podržala i zaključak koji je predložio klub odbornika SDS-a, tako da su ova oba zaključka donesena jednoglasno. Političko licemjerstvo kada niko ne govori o broju zaposlenih po javnim ustanovama na republičkom nivou i po javnim ustanovama koje se finansiraju iz budžeta grada Bijeljina,
odnosno niži budžetski korisnici. O tome danas niko iz skupštinske većine ne govori. Jedini problem je gradska uprava, a mi kažemo odgovorno, postoji preko 40 upražnjenih sistematizovanih radnih mjesta u postojećoj sistematizaciji unutrašnje organizacije grada Bijeljina. Ljubiša Petrović nikome nije tražio stranačku knjižicu da bi se mogao zaposliti u gradsku upravu. Ljubiša Petrović nije nikom tražio ni jedinu marku za zaposlenje. Ljubiša Petrović nije se bavio ni sa jednom ucjenom. Da stanu na crtu svi direktori, svi rukovodioci drugih javnih ustanova, institucija i da mogu ovo da kažu i da mirno spavaju, ajde da vidim ko su, evo da ih javno prozovem, a mi ćemo se i u narednom periodu, jer nas ovakve sjednice motivišu za dalji rad, mi ćemo se u narednom periodu upravo prema zakonu o slobodnom pristupu informacija pozabaviti dobro sa onim transparentnim radom po pitanju i javnih nabavki i broja zaposlenih u mnogim drugim ustanovama, nižim budžetskim korisnicima na nivou grada Bijeljine, a bogam lijepo ćemo se pozabaviti sa brojem zaposlenima i transparentnim javnim nabavkama kada su u pitanju ustanove sa republičkog nivoa, pa ćemo moći to sigurno da prikažemo javnosti, ali kontrolni, nadležni inspekcijski organi su dobrodošli u gradsku upravu, slobodno neka kontrolišu, a nadležne institucije po podnesenim prijavama samo neko rade svoj dio posla. Tu smo, nažalost, opet bili svjedoci amandmanskog postupanja, gdje su usvojene ukupno 4 amandmana, 4 su i predložena. Osnovni problem s tim amandmanima jeste što su skidali, to jest umanjivali stavke koje su već izvršene, iako su strane gradske uprave prethodno obaviješteni da su te budžetske stavke izvršene. I to onda stvara određene probleme prilikom dalje realizacije. U drugom dijelu, također, ti amandmani donekle su u koliziji jedni s drugima, pa će gradska uprava biti prinuđena da traži tumačenje nadležnog ministarstva financija da vidi kako da te amandmane koji su sada izglasani postali sastavni dio odluke o budžetu, kako da ih izvršimo. To su osnovni problemi sa ovim amandmanima. Znači, prije svega, gradska uprava je dostavila jedan dopis kojim je konstatovano koje sve stavke izvršene, kako se te stavke ne bi umanjivale prilikom usvajanja rebalansa budžeta. Pa, u ovom slučaju, kada govorimo o umanjivanju stavke koje su izvršene, to su u neku ruku opstrukcije. Na primjer, ponovo su vraćene stavke tekuće pomoć fizičkim licima. To su znači lica koja dođu u gradsku upravu, traže određenu pomoć. Gradska uprava ne može da ih odbije i uputi centar za socijalni rad. To su i lica koja su stradala imovina u požaru ili bolesna, unesrećena lica. Te je gradska uprava putem realokacije tražila rješenje da pomogne tim ljudima. Ta stavka, na primjer, opet vraćena iako je bila izvršena. Tako da se u tom dijelu može smatrati opstrukciju. Na današnjem zasjedanju je usvojen i nacrt odluke o budžetu grada za 2023. godinu, tako da on sada ide na javnu raspravu, a nada je da će do nove godine biti usvojen u Skupštini, kako u novu ne bismo ušli sa privremenim finansiranjem. Ovim nacrtom se budžet grada Bijeljina za 2023. godinu utvrđuje na nivou 67.174.190 konvertibilnih maraka i u ovom budžetu, kao i u svim ranije budžetima, osnovna poluga je prihod koji se ostvaruje po osnovu PDV-a i on, kao što sam malo čas i rekla, iznosi negdje oko 55% ukupnih budžetskih sredstava, odnosno ministarstvo je za grad Bijeljina projektovalo ga na nivou 36.588.500 konvertibilnih maraka. Osim toga su izvršena i projekcija, vrlo optimistična projekcija naših vlastitih prihoda, naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta, zemljišne rente, vlastiti prihodi naših budžetskih korisnika i tako dalje.
podignuta je projekcija prihoda po osnovu poreza na lična primanja, podignuta je projekcija i naknade i takse za porez na nepokretnosti i tako dalje. Osim ovih prihoda koji su se planiraju ostvariti u 2023. godini, u budžetu za 2023. godinu su uključena i sredstva koja su ostala nam neutrošena iz ranijeg perioda, odnosno iz kreditnog zaduženja iz 2020. godine, a koja su u skladu sa tada usvojenim odlukama o kreditnom zaduženju raspoređena za izgradnju sportske dvorane, i to u 2023. godinu se prenosi iznos od 936.790 konvertibilnih maraka. Osim toga, u ovom nacrtu budžeta je predviđeno i da se prenese 20.000 sredstava namjenski koja su prikupljena u ranijim godinama po osnovu boravišne takse, međutim izmjenama koje će se desiti na ovoj skupštini što se tiče programa trošenja tih namjenskih sredstava, vjerovatno će se ovi iznosi iskorigovati u samom prijedlogu odluke o budžetu za 2023. godinu. Ovi ukupni prihodi su, dakle, raspoređeni na ukupne rashode i izdatke. Najveći iznos tih rashoda i izdataka odlazi na rashode za lična primanja. Vi znate da se iz gradskog budžeta finansiraju plate zaposleni u gradskoj upravi i kod nižih budžetskih korisnika. Ukupan iznos koji odlazi na rashode za lična primanja je negdje oko 20.076.000, što je u odnosu na prijedlog rebalansa povećanje za neki oko 600.000. Osim toga, značajna sredstva u ovom nacrtu odlaze i na doznake građanima po osnovu socijalne zaštite, stipendija, sufinansiranja, subvencionisanja građana, negdje oko 9,8 miliona, a kapitalni rashodi su planirane na nivou 9,6 miliona. Vidjeli ste da su u ovom nacrtu budžeta konkretizovane budžetske pozicije. Ovakvom konkretizacijom budžetskih pozicija će biti transparentnije praćenje i planiranja i izvršenja samih budžetskih sredstava tokom 2023. godine. Ono što treba uočiti, što se može vidjeti iz ovog nacrta, jeste da iako se konstantno potencira, se Bijeljina razvija, gradi, pravi, iznos kapitalnih ulaganja je smanjen u odnosu na prethodni budžet. Nije to problem, nije. Nego ono čega se ja bojim. Ja se bojim da je one kapitalne investicije, kao što smo malo prije čuli od izvestioca sala, koja je faktički potrebna ovom gradu gdje bi trenirali sportisti, naša djeca koja se bave sportovima kao što su košarka, odbojka, rukomet, boks, tekvando, judo, karate, imaju neku normalno, zaista normalne uslove za, te da kažemo, zatvorene sportove. I to stoji dvije godine. I slušali smo uvijek neko opravdanje, znate, to direkcija radi neki projekat, elaborat, direkcija radi projekat. Ja se sjećam nekog prethodnog perioda, zaista su ljudi u direkciji radili i bili su kao na traci nekom prethodnom periodu i stizali su sve. Mislim da, kako i ovaj projekat sale stoji dvije godine, tako da će veliki broj kapitalnih projekata, aktivnosti koje su navedene u ovom nacrtu, isto samo ostati slovo na papiru. Ja bih iskreno volio da se ovo sve uradi u 2023. godine, ali sumnjam da se to može sve i projektovati i uraditi revizija projekta i raspisati nabavka i uraditi, odnosno kompletirati pojedine ovdje kapitalne stvari za Bijeljinu. Dakle, u tom dijelu mislim da treba zadržati, pa čak i povećati iznos kapitalnih izdataka za razvoj Bijeljine. Ranije negdje bilo
Primjera radi, na budžetu 40 miliona maraka koje je imala Bijeljina prije 5-6 godina, bilo je više od 10 miliona maraka kapitalnih ulaganja. Dakle, dajte da to bude od ovog iznosa 20-25% kapitalnog i onda možemo govoriti da smo, da kažemo, zaista razvojno orijentisani svojim budžetima, ne samo to, da onda kroz naše resorna odjeljenja zaista te aktivnosti i sprovodimo kada je reč o samoj realizaciji tih kapitalnih izdataka. Ne bih volio da se ponovi zaista da napišemo ovdje 10-15 miliona, a onda da vidimo realizacija u vodovodnu mrežu, u puteve, u nove zone, u privlačenje investitora izraženo samo u stotinama hiljada maraka. Od 26 tačaka dnevnog reda koje su se našle pred odbornicima Skupštine grada Bijeljina, jedino nije usvojen izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 9 mjeseci za 2022. godinu, jer prema riječima odbornika SNSD-a postoje probijanja tekućih rashoda. Izvještaj o izvršenju budžeta za prethodnih 9 mjeseci nije usvojen iz razloga iz kog nisu usvojeni izvještaj o izvršenju budžeta za prva 3 mjeseca, za prvih 6 mjeseci. Ono što je navedeno u izvještaju crno na bijelo od strane odjeljenja za financije, a kao takvo upućeno u gradsku u proceduru od strane gradonačelnika, jeste da su svi tekući, većina tekućih rashoda, probijene stavke budžeta, a da ono gdje su kapitalni rashodi u pitanju, jednostavno da je realizacija mala. Na velikom broju stavki mi imamo danas probijanje budžeta. Dakle, suštinske odluke koje se odnose na tačno definisan iznos se mogu realocirati u okvir potrošačkih jedinica, a između maksimalno 5%. Mi danas na pojedinim stavkama imamo probijanje 5, 10, pa čak i 12%. To nije dopustivo. Tako kada bude rebalans, da kažemo, i sam realizovan, vidjet ćemo do kraja da jednostavno te stavke mi ne možemo prihvatiti. Dakle, Skupština te stavke nije prihvatila i postaje se otvoreno pitanje za onoga koji je kršio, da kažemo, odredbe, šta i kako to uraditi. Čak imamo 3, 6 do 8 puta povećanja sredstava koja su definisana bila budžetom za 2022. godinu. Mislim da to nije u redu, da se neko time treba da ozbiljno pozabavi. Ono što dalje treba istaći jeste da imamo značajne probijanje sredstava na iznosu za plate. Pošto je u materijalima konstantno prevejala izjava da je jedan od razloga rebalansa budžeta, da kažemo, neusvajanje, odnosno amandman na početku godine kojim je smanjena sredstva za plate, mi smo upravo taj amandman vratili, tako da je negdje oko 700.000 maraka sredstava neophodnih za izmirenje plata vraćeno našim budžetskim potrošačima. Upravo pojedine aktivnosti koje se odnose na nedovoljno kapitalnih investicija, više kapitalnih, da kažemo, sredstava koja su planirana, a malo utrošeno, više tekućih izdataka, odnosno planirano, jednostavno i više izdataka za plate ne predstavlja onu željenu sliku koju mi želimo da vidimo u našoj skupštini. Vođeni tim iskustvima u budžetu za 2023. godinu, bojimo se da je tamo veliki broj kapitalnih, da kažemo, izdataka koji su planirani negdje oko 9,5 milijuna maraka, neće biti realizovani. Kada je u pitanju i dešavanja kao što su požari kada izgori određeni objekti domaćinstva, istovremeno kada se neko nalazi u stanju socijalne potrebe i svega onog što znači da možete pružiti podršku. Također, mogli smo čuti da u tim sramotnim diskusijama da nema nikakvih sredstava koja su utrošena na stavkama pronatalitetne politike, njima nabavka besplatnih udžbenika za sve naše osnovce u iznosu od skoro milion konvertibilnih maraka, njima to nije pronatalitetna politika. Ako nije to pronatalitetna politika, evo, neka kažu šta to jeste. Zato i nismo mogli danas čuti jednu direktnu i snažnu podršku ka
provedeno u javnoj nabavci koja se odnosi na besplatne udžbenike. Evo i sada kažem zarad javnosti, ta javna nabavka je sprovedena i grad Bijeljina će svake sljedeće školske godine i dalje sprovoditi. I pojačat ćemo je da pored nabavke besplatnih udžbenika imamo i besplatan školski pribor za naše osnovce, a već za dvije budžetske godine sigurno će se steći uslovi da tu javnu nabavku proširimo i za udžbenike i za učenike srednjih škola. Također, na stavkama kada diskutuju za putne troškove, oni misle da je to za gradonačelnika, a ne znaju da u tim putnim troškovima, upravo kada se bilo ko od udruženja građana obrati za pomoć prilikom prevoza, da li to bilo unutar Republike Srpske, unutar Bosne i Hercegovine, da grad Bijeljina izlazi u susret. Ali upravo zahvaljujući tim neargumentovanim, sramotnim i bolesnim diskusijama više ne možete ni očekivati od skupštinske ove većine. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović rekao je danas da je jako pogođen izjavom potpredsjednika Skupštine grada Bijeljina Milenka Mitrovića tokom diskusije kada ga je uporedio sa Francom Ferdinandom. On je proganjao ljude u ove dvije godine zbog plata i svih drugih aktivnosti onih direktora koji nisu iz njegove političke partije, iz njegovog bloka podnosio krivične prijave. Ponašao se kao Franc Ferdinand u svoje doba. Nije pitao ni skupštinu, nije pitao nikoga. Misle da je najmoćniji čovjek, da je u njegovim rukama sve. Pa nije. Ima poneki gavrlo i sa druge strane koji se sjetio da se konfrontira Ljubiši Petroviću, da podnese krivičnu prijavu protiv Ljubiše Petrovića zato što je Ljubiša Petrović treba da odgovara za sve one neregularnosti koje je napravio, za nenamjenska trošenja sredstava, za oštećenje budžeta grada Bijeljina, kao i svi ovi drugi ljudi protiv kojih je on ponio prijave. Ako mogu oni, mora i on. Na novinarsko pitanje da li se osjeća ugroženim zbog toga, Petrović je odgovorio potvrdno. Ni kao čovjeku, ni kao gradonačelniku nije prijatno da slušate insinuaciju na atentat, a da vidite da niko ne reaguje ili bolje rečeno bolesno reaguje. Tu su vam oni cinični osmijesi, podsmijavanje na konto toga i onda znate da je to jedna lakrdija od sjednice Skupštine grada, a još veća lakrdija kada znate da prema poslovniku predsjednik Skupštine grada može da prekine jednu takvu diskusiju, izrekne opomenu, onda je to još gora lakrdija kada se ne izrekne ni opomena. Očigledno gradonačelnik je izgubio tlo pod nogama i ima potrebu da stalno pravi žrtvu od sebe kako bi pridobio veću podršku građana Bijeljine, koja mu itekako svakim danom sve više i više pada. Odmah želim da demantujem gradonačelnika i da kažem da on ovdje iznosi zaista jedne velike neistine. Ja sam rekao u svome izlaganju između ostalog da se on ponaša kao okupacioni prestonolastavnik, da sam donosi odluke, da sam optužuje ljude, da nikoga ništa ne pita, da krši budžete, da protiv ljudi, drugih ljudi podnosi prijave, da druge ljude optužuje da su krivi prije nego što se o tome odredi tužilaštvo i sud, ali da je sa druge strane neko koji ima hrabrosti da podnese krivičnu prijavu protiv gradonačelnika za sve one neregularnosti koje on učinio i radio i za kršenje budžeta za jednu ogromnu cifru preko 1.200.000 maraka i da za to treba da odgovara. Dobro je shvatio gradonačelnik šta sam ja njemu htio da kažem, ali obzirom da nema argumente za sve ove optužbe koje sam ja iznio, da je kršio budžet, da zato treba da odgovara, da bude krivično gonjen, on od sebe pravi žrtvu i da građanima pokaže stvari kako njega neko želi fizički da napada. U mom izlaganju nije bilo poziva na bilo kakav linč, ubistvo, atentat ili fizički napad. Na današnjoj 17. sjednici Skupštine grada Bijeljina jednoglasno je usvojena inicijativa odbornika Demosa Zorana Pribišića, koji je zatražio da se za narednu sjednicu gradskog parlamenta pripremi odluka o smanjenju cijene boravka djece u vrtiću. Svečanu zakletvu danas je položio odbornik Demosa Žiko Savić, koji je odbornički mandat preuzeo od svog partijskog kolege, odbornika Čedomira Stojanovića. Podsjećamo da će u Skupštini grada biti 5 novih odbornika, ali je Centralna izborna komisija do današnje sjednice potvrdila samo odbornički mandat Saviću.